Dobroveče, počinju vesti. U mestu Jošanici kod Leposavića održani su protesti zbog prebijanja Lazara Đokovića i Đorđa Mićovića od strane pripadnika specijalne policije Kosova, na kojima je poručeno da je to vid borbe protiv nasilja nad Srbima. Meštani opštine Leposavić na poziv sestre jednog od povređenih momaka mirno su protestovali zbog, kako su rekli, terora vlasti iz Prištine. Oni su poručili da je ovo njihov vid demokratske borbe protiv nasilja koje trpi srpski narod, ali da su spremni i na drugačiji vid borbe ukoliko se ovakve stvari nastave i ukoliko policija, posebno takozvani specijalci, nastave da maltretiraju mirne građane. Iz Srpske liste saopšteno je da neće učestvovati na vanrednim lokalnim izborima u 4 opštine na severu Kosova i Metohije zakazanim za april, jer nisu ispunjeni zahtevi zbog kojih su Srbi na tom području napustili kosovske institucije. U saopštenju Srpske liste se navodi da neće učestvovati na bilo kojim izborima dok njihovi legitimni zahtevi ne budu ispunjeni. Američki State Department saopštio je da je zajednica srpskih opština od suštinskog značaja za normalizaciju odnosa Beograda i Prištine prema predlogu Evropske unije koji Sjedinjene Američke Države snažno podržavaju. Vašington je poručio i da želi brzu finalizaciju međusobnog priznavanja između Beograda i Prištine uz konstataciju da nije moguće odrediti konkretan vremenski okvir za to. Prema podacima saobraćajne policije u Staroj Pazovi od pre 2 dana u okviru međunarodne akcije usmerene na kontrolu korišćenja sigurnosnog pojasa i bezbednog prevoza dece u vozilima, otkriveno je oko 70 prekršaja. Od toga je bilo 24 slučaja nevezivanja pojasa, u 2 slučaja upotreba mobilnog telefona i 6 vožnji pod dejstvom alkohola. Imajući u vidu da se građani putem medija obaveštavaju o akcijama pojačane kontrole saobraćaja, primetno je da učesnici u saobraćaju poštuju saobraćajne propise u većoj meri. Prema podacima Agencije za bezbednost saobraćaja, vozači i suvozači koriste sigurnosni pojas u znatno većoj meri nego putnici na zadnjem sedištu. Također primećeno je da sve više roditelja prevozi decu na propisan način, čemu je u znatnoj meri doprinela i kampanja koju su zajedno sprovele lokalna samouprava sa savetima za bezbednost saobraćaja, u kojoj su deljena bezbednosna sedišta za decu. Ova akcija koja će trajati do 12. marta sprovodi se u 30 evropskih zemalja koje su članice mreže saobraćajnih policija Evrope. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Indiji uhapsili su AB starosti 36 godina zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo ometanje službenog lica u vršenju službene dužnosti. On je prilikom saobraćajne kontrole izašao iz automobila marke BMW i pokušao da pobegne, a policajci koji su ga sustigli, kod njega su pronašli manje količine biljne materije i belog praha za koje se sumnja da su marihuana i amfetamin, pa će nakon veštačenja protiv njega biti podneta odgovarajuća krivična prijava. Također, testom na psihoaktivne supstance utvrđeno je da vozi pod dejstvom kokaina, amfetamina, kanabisa, kao i bez vozačke i saobraćajne dozvole, te će protiv njega biti podnete i prekršajne prijave, a nakon zadržavanja do 48 časova i saslušanja u osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi, AB je određen pritvor do 30 dana. Najveća investicija Evropske unije od 35 miliona evra biće uložena u objekat Tiršova 2, koji treba da bude završen do kraja 2026. godine, rekao je ministar za javno ulaganje Marko Blagojević. Pre 3 dana je potpisan ugovor kojim se Evropska unija obavezuje da obezbedi ta sredstva. Reč je o donaciji, odnosno bespovratnim sredstvima, koje čine trećinu neophodnih sredstava za izgradnju Tiršove 2. Prema rečima ministra, taj objekat neće moći da se poredi sa onim što danas imamo, ali će biti porediv i po uslovima rada za zdravstvene radnike i kada je reč o komforu dece sa bilo kojom drugom sličnom ustanovom u svetu.
Prema poslednjim podacima Instituta za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut, u Srbiji je registrovano 11.500 slučajeva oboljenja sličnih gripu. U cirkulaciji su tri soja virusa, a grip je potvrđen u svim okruzima u zemlji. Doktorka Jelena Mitrović, načelnica pedijatrije Doma zdravlja Čukarica, kaže da je ove godine grip došao u pravo vreme. Napominje da je do juče u tom domu zdravlja bilo 50 do 70 pregleda dnevno, uglavnom školaraca. Centar za socijalni rad u školama, izazovi i mogućnosti, naziv je nastavka projekta iz 2019. godine Staropazovačkog centra za socijalni rad. Tada su učesnici bile samo 4 osnovne škole sa teritorije opštine, dok su sada uključene sve osnovne i srednje škole. Brojne probleme na svojim leđima nose psiholozi i pedagozi u školama i zato su tu socijalni radnici da im pomognu. Slavica Stošić, predsjednica aktiva direktora, je istakla da je saradnja sa centrom neophodna obzirom na razne poteškoće sa kojima se susreću škole, učenici i roditelji. Cilj projekta je da se unapredi umreženost sistema socijalne zaštite sa obrazovnim ustanovama kao i sa lokalnom zajednicom. Predviđeno je da socijalni radnici u saradnji sa stručnim saradnicama iz škola rade sa učenicima i porodicama koje imaju poteškoće. Projekat traje 3 meseca, a finansira ga opština Stara Pazova, koja sa pažnjom prati sve aktivnosti Centra za socijalni rad. Zavod za transfuziju krvi Vojvodine i Crveni krst Stara Pazova organizovali su danas prvu akciju dobrovoljnog davanja krvi ove godine u prostorijama Srednje tehničke škole. Na akciji učestvovalo oko 40 davalaca. Učenici tehničke škole odazvali su se ovoj akciji i još jednom pokazali svoju humanost na delu. Sutra umereno do potpuno oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima, ponegde praćenim grmljavinom, a više padavina se očekuje u južnim i centralnim predelima. Na planinama dalje topljenje snežnog pokrivača, vetar slab do umeren, severozapadni. Najniža temperatura od 5 do 10 stepeni, a najviša od 16 do 20. Poštovani gledaoci, toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.